Godine 1217. Srbija se zauvek transformisala iz kneževine u kraljevinu. Stefan Prvovenčani je tražio kraljevsku krunu kako bi uzdigao status Srbije u Evropi. Obratio se papi Honoriju III u Rimu za priznanje i legitimitet. Papa se složio, videći priliku da proširi katolički uticaj na istok. Godine 1217. papski legat je stigao u Srbiju noseći kraljevsku krunu. Stefan je krunisan za kralja Srbije, Dalmacije i Bosne u manastiru Žiča. Stefan je postao prvovenčani kralj dinastije Nemanjića. Njegov brat Sava ga je kasnije ponovo krunisao pravoslavnim obredom 1220. godine. Ovo je učvrstilo Srbiju kao nezavisno evropsko kraljevstvo za vekove koji dolaze. Godina 1217. označila je rođenje zlatnog doba srpskog kraljevstva.